Dobro, ja bih se osvrnuo prije svega na jedno političko sagledavanje svega onoga što je bilo prije dva dana. Osim svih scena koje smo vidjeli, kroz jedan emotivan govor, apsolutno se pokazalo da je jedini i pravi lider opozicije, koja će biti opozicija u ovom gradu, Demokrata i DF u ovom momentu, predsjednik opštine, jer su apsolutno i pored svih onih stvari koje su jasno stavljene na teret predsjednik opštine, svi oni stali u njegovu zaštitu, bez obzira na sva dijela koja i oni znaju da su počinjena unutar opštine. I to je ono što je nama milo, dakle, da se jednom za sva vremena otkriju karte ko kime upravlja i na koji način. Želio bih samo da napomenem da očekujem sutra ukidanje stanja epidemije u Crnoj Gori, čime bi se stvorili preduslovi da se sljedeća skupština opštine održi za to predviđenim prostorijama. Pozvao bih kompletnu medijsku, međunarodnu i NVO javnost da prate pažljivo tok sjednice, jer smo svjedoci da su poslovnici prekršeni mnogo puta na razne načine i da to bude uzeto u obzir. Ovo govorim iz razloga što smo do sad imali izuzetno mlaku reakciju na zovi NVO sektora, koji se nijednom prilikom nije osvrnuo na sve ono što se dešavalo, a svjedoci smo da se u društvenim mrežama također vide i mnogobrojni snimci iz zgrade opštine gdje su boravila lica kojima tu zakonom nije dozvoljen boravak itd. Dakle, moja želja je da upozorim još jednom da očekujem da ovaj put, učeći se na greškama koje su se pokazale na prethodnoj sjednici, ne dozvoli da se na takav način manipuliše sa odbornicima i sa javnosti Crne Gore. Zahvaljujem.